svjedoci smo da ima sve više afera. Sve više afera. Evo imamo u posljednje vrijeme nekoliko i uhapšenih nosilaca pravosudnih funkcija. I ja sam i ranije rekao u nekoliko navrata da nam je osnovni cilj da očistimo svoje redove od svih onih koji nam mute vodu, koji rade kriminal. Dakle, moramo se svi boriti iznutra, mi sudije i tužioci, da iz svojih redova istisnemo sve one koji nisu profesionalci, koji prave kriminalne radnje. Ja sam i dalje ubijeđen da ogroman broj sudija i tužilaca u velikom procentu svoj posao radi visoko profesionalno, časno i pošteno. I upravo zbog toga na nama je najveći teret da one koji to ne rade na taj način odstranimo iz svojih redova. I kad to uradimo, ja sam ubijeđen da će i percepcija javnosti u našem radu biti drugačija. Mi imamo određene informacije o zloupotrebama CMS sistema. Te zloupotrebe mogu biti na dva načina. Jedan od načina je da se CMS sistem uopšte ne primjenjuje, a bez opravdanog razloga. Dakle, nema primjene uopšte u određenom organu, a da zato nema, opravdanog razloga. I druga mogućnost zloupotrebe CMS sistema je da operator koji postupa unutar suda ili tužilaštva po pitanju CMS-a sam zloupotrebi CMS sistem, dakle da napravi nešto, da poremeti sistem elektronske, odnosno automatske dodjele predmeta, što je manja mogućnost, a na određeni način se sugeriše da se to radi i da ima slučajeva da se to radi na određeni način sa šefovima organa. Postoje određene indicije, mi ćemo to sve razmotriti i u svakom slučaju gdje utvrdimo da toga ima, to u najmanju ruku predstavlja disciplinski prekršaj i bit će predmet obrade Ureda disciplinskog tužioca, pa ako nađu da se to stvarno i desilo, to bi moglo završiti pred disciplinskim komisijama. Postoji ta percepcija da ti postupci nemaju potrebni kvalitet, pa niti kvantitet, da nemamo dovoljan broj optužnica za kriminal te vrste predmeta, a u konačnici ono što se optuži, veliki broj tih predmeta rezultira oslobađajućim presudama. Sve to ukazuje na činjenicu da dobar dio odgovornosti za to leži u tužilaštvu koje procesuira te predmete. Jedan od mojih osnovnih postulata je želja da ostvarim jedinstvo, prije svega profesionalno jedinstvo svih članova vijeća. To mi je cilj. Mislim, ako budemo jedinstveni, da možemo donositi kvalitetne i do kraja profesionalne odluke. Želimo raditi kao kolektivni organ, dakle ne želim u vijeću imati situacije nikakvog preglasavanja ili nekih sličnih situacija. Prijedlog reformskog programa, nakon što je usvojen na sjednici vijeća, objavljen na web stranici i poslat je svim sudovima i tužilaštvima u Bosni i Hercegovini sa ciljem da ga oni prouče i da eventualno daju svoje sugestije i prijedloge
vezano za određene dopune tog reformskog programa. Rok za prijedloge dopuna reformskog programa istekao 8. aprila. Stiglo je mnogo toga i na sistematizovanju toga što je stiglo već se radi. Ja očekujem u toku mjeseca maja na sjednici koja je, čini mi se, planirana tamo za 19. i 20. maj, da će taj reformski program biti kao prijedlog na sjednici za usvajanje. Eventualno, ako se ne stigne sve pripremiti za tu sjednicu, na prvoj narednoj sjednici. Morat ćemo taj postupak više otvoriti, morat će biti transparentniji. Moj prijedlog će biti da se u podzakonske akte ugrade odredbe koje će dati mogućnost kandidatima koji se po prvi put prijavljuju za nosioca pravosudne funkcije da imaju uvida u materijale ne samo svoje nego svih protiv kandidata. Dalje, da će se mogućnost prigovora na liste koje idu prema vijeću, konačne liste na osnovu koji se predlaže imenovanje za nosioca pravosudne funkcije. I mislim da bi u konačnici u izmjene i dopune zakona u VSTV-u trebala biti ugrađena odredba koja će dati i mogućnost žalbe na odluku vijeća o izboru nosioca pravosudne funkcije koji po prvi put dolazi u pravosuđe ili u sud ili u tužilaštvo. Kod integriteta nosilaca pravosudnih funkcija u fokusu su prihodi, odnosno imovinski kartoni nosilaca pravosudnih funkcija. Ja smatram da je to jako bitno, da oni trebaju biti korektno popunjeni u skladu sa stvarnim prihodima, da trebaju biti predmet preispitivanja. Novi zakon to propisuje proceduru na koji način će taj dio preispitivanja unijeti podataka u imovinske kartone, kako će se provoditi. I lično sam za to da imovinski kartoni nosilaca pravosudnih funkcija budu i objavljeni. Ja lično sam, čim je to od mene traženo, dao svoju saglasnost i moj imovinski karton je javno objavljen.